U četvrtom kolu Lige šampiona grupa C na zatvorenom olimpijskom bazenu u Trebinju vaterpolo klub Jadran iz Herceg Novog poražen je od vaterpolo kluba Ferencvaroš iz Budimpešte rezultatom 10:17. Direktor javne ustanove bazeni Trebinje Bojan Okuka istakao je da je ovo prvi put u istoriji da se Liga šampiona u vaterpolu odigrala u Bosni i Hercegovini te da su utakmice izazvale veliko interesovanje sugrađana. Dodao je da se dobar glas u uslovima koje nudi zatvoreni bazen širi regionom, što potvrđuje da je Trebinje spremno i za svjetska takmičenja. Ovo je prvi put u istoriji da se u Bosni i Hercegovini organizuje utakmica Lige šampiona u vaterpolu. To je veliki izazov bio za grad Trebinje i za našu javnu ustanovu kao i čast. Sinoć je očekivano pobjedio Ferencvaroš u sinoćnoj utakmici. Kad znamo da je Mađarska aktuelni prvak svijeta u vaterpolu, a Ferencvaroš je sastavljen od 7 reprezentativaca Mađarske i dodatno pojačanje našeg reprezentativca Mandića, tako da nije ništa neočekivano. Utakmice su izazvale veliko interesovanje naših sugrađana, tribine su bile prepune, tražilo se mjesto više, navijanje je bilo fantastično. Ja sam jako zadovoljan kako je sve proteklo. Od samog otvaranja ovog objekta mi imamo jako dobru saradnju sa Vaterpolo savezom Crne Gore. Znate da je bazen otvoren utakmicom između Crne Gore i Srbije, reprezentacije njihove. Veliki broj članova Vaterpolo saveza Crne Gore je upravo iz Jadrana, tako da od početka imamo tu neku zdravu i dobru saradnju. Pa organizovanjem utakmica Evropske lige šampiona mi smo dokazali da bazen ispunjava sve standarde za organizovanje međunarodnih takmičenja. Oni su jako zadovoljni. Sve ekipe koje su bile ovdje su pune entuzijazma, nisu očekivale ovakav objekat, ovakvo gostoprimstvo. Tako da imamo jako pozitivne utiske i vjerujte mi, u regionu se jako pozitivno priča o ovome bazenu.